Pripadnici saobraćajne policije u Sjenici isključili su iza saobraćaja vozača starog 23 godine koji je upravljao vozilom sa 4,95 promila alkohola u organizmu. Vozač marke Škoda zaustavljen je oko ponoći prilikom sprovođenja akcije pojačane kontrole saobraćaja u ulici Kralja Tvrtka Prvog, saopštila je policijska uprava u Novom Pazaru. On je zadržan i protiv njega će biti podnijeta prekršajna prijava zbog nasilničke vožnje. Sudeći po policijskim saopštenjima, zadržani mladić je rekorder po količini alkohola u krvi.